بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Sljedeći hadis iz Rijadu Salihin, 1071. Osman radijallahu anhu da je čuo Muhammeda sallallahu alaihi wasallam da kaže: ko klanja jaci u džematu kao da je klanjao pola noći, a ko klanja sabah u džematu kao da je klanjao cijelu noć. Takva je znači to nagrada za to, a i tako musliman gomila znači nagrade, klanja znači i jaciju i sabah u džematu, a onda ko hoće može da klanja, ne preporučuje se čitavu noć, ali ponekad, možda jednom u životu, može da se desi da klanja od sabaha do, to jest od jacije do sabaha. A ima i druga brojna djela čovjek može da učini, da pomogne i sebi i ostalim muslimanima, razne vrste ibadeta. Sljedeći hadis bilježi i Buhara i Muslim od Ebu Hurajra da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema težeg namaza munaficima od sabaha i jacije. A kada bi znali šta je u njima, dolazili bi da obave ta dva namaza pa makar pužući. Znači i munafici imaju korist od dunjalučku što dođu do mesdžida i što klanjaju. Munafici imaju korist od toga hodanja i gimnastike, pokreta, znači namaskih. Tijelo munafika ima korist. A kamoli tek musliman ima nagradu na ahiretu i sve ove fizičke, a i psihičke koristi kad sretne tamo muslimane, one koji su otprilike na njegovom imanskom nivou, pogotovo one bolje od njega. A potom se znači prepoznaju munafici. Jedna od osobina munafika je da ne dolaze znači na sabah i na jaciju. Dalje. Sljedeći hadis od Ibn Mesuda radijallahu anhu da je rekao: pitao sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje je dijelo najodabranije, pa mi reče namaz obavljen u njegovom vremenu. To nije ko što vi ihvanđije govore i ovi navodno hoće da budu muslimani. Volimo mi moderne muslimane da koriste moderna sredstva u širenju dave, u borbi na Allahovom putu i tako dalje, a ne da lažu, da podvaljuju na islam i na vjeru i tako dalje. To mi ne volimo. Pa ove satanske ihvanđije, ovi doktori neki kažu, to ti je da klaže klanjaš odmah namaz čim je vrijeme. Čim je zan, proučiš je zan i klanjaš. Ma jok, nije to. Namaz obavljen njegovom vremenu onako kako je to činio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kako je činio? Pa išao u mesdžid, pa bi se proučio ezan, pa bi ljudi klanjali na file, ili što mi kažemo sunete, znači dobrovoljne namaze, pa bi onda klanjali u džamatu. E to je namaz u njegovom vremenu, da se sačeka određeno vrijeme da bi mogli ljudi klanjati, a najviše bi se čekalo poslije sabahskog ezana. Znači tako bi bilo, to je namaz u njegovom vremenu, a ne odmah čim je ezan, da proučiš kući pa da klanjaš kući. Ne, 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 u mesčice mora ići. Za punoljetne, zdrave, sposobne, normalne muškarce. A i žene imaju korist da odu do mesčida. Iako im je namaz kući bolji, imaju druge koristi. Ima to hodanje, ima poslušat predavanje i tako dalje. Dalje. Druga stvar upita, znači zatim koje djelo, kaže dobročinstvo prema roditeljima. I treća stvar, kaže, upita, a on reče borba na Allahovom putu. Ovaj hadis zabilježio Buhari i Muslim. Ovo je jedan od rijetkih hadisa gdje se džihad ne stavlja na prvo mjesto. Inače, džihad jeste prvo mjesto i broj jedan. Ali zašto ovdje na treće mjesto? Zato što ne mora svak da ide u svakoj bitci u džihad. Dok svaki čovjek, svaki musliman i svaka muslimanka moraju da klanjaju svaki namaz u njegovom vremenu. Sa abdestom. Ako nema vode, onda tejemu, na to ti je isto kao abdest kad nema vode. Znači, namaz je obavezni s te strane 5 puta svaki dan, svaku noć, znači, u 24 sata 5 puta obavezno. I abdest i sve, dok za džihad nije. Jedan se dio umeta bori, drugi proizvode oružje, treći im to dostavljaju, pa onda mijenjaju poziciju. Pa ne moraju oni dobro mladi, slabi i bolesni, ali klanjati moraju svi. Pa je zato prednost namaza iz toga konteksta. Inače, nema ni muđahida, ni tima muslimana bez namaza. Džaba mu i džihad ako ne klanja kafirje. Pa je to kako, zašto se dava prednost. A isto tako dobročinstvo prema roditeljima. Kolapsa čitavo društvo, propane zajednica ako ljudi nisu dobri prema svojim roditeljima. Ne može se babo boriti ako čerka
i sin se odnose prema njemu loše, ako ga izluđuju, ako potroši energiju na njih. Zato je obavezno dobročinstvo. Teško da će stići da klanja ako ga izluđuju ovi. Jedva će stići na namaz, pa zato ako nema dobročinstva prema roditeljima, kolapsa čitav, jeli, umet. Ovaj hadis zabilježio, kao što rekao, Buhari i Muslim. Buhari i Muslim bilježio od Ibn Omer radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, Islam se temelji na pet temelja, pet osnova, pet fundamenata, i ovih pet fundamenata čine svakoga muslimana islamskim fundamentalistom. Mi se ponosimo islamskim fundamentalizmom. To nije islamistički, to je islamski fundamentalizam. Kakva je razlika? Pa neću ja dozvoliti da meni neki tamo satanski kurdo ili krsto, neki ili turčin tamo neki da mi tumači vjeru. Neće meni Afrikanac, neki Azijata. Neće neki meni Balija iz Bosne i Sanđaka tumačiti vjeru. Neće meni neki krsto i čifut govoriti šta je onaj islamizam i to. Ne prihvatam ja to. Znači, islamski fundamentalizam je ono što svaki musliman vjeruje i praktikuje. I svi smo mi muslimani islamski fundamentalisti shodno ovome hadisu. A to je da se islam temelji na pet ovih osnova fundamenata, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A koji su oni? Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Očitovanje da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahu poslanik. To je prvi osnov, prvi fundament. To je prvi dio fundamentalizma islamskog. Drugi dio islamskog fundamentalizma je nastavak hadisa. Kaže, klanjaju namaza. Treći dio islamskog fundamentalizma, davanje zekata. Četvrti dio islamskog fundamentalizma, post mjeseca Ramazana. I peti dio islamskog fundamentalizma, obavljanje hadža. Znači, ovo su islamski fundamenti. Imamo imanske fundamente isto, njih pet. Njih šest islamski, imanski fundamenata. Znači, svaki musliman je imanski fundamentalista, pet fundamenata, šest fundamenata. I svaki je također musliman islamski fundamentalista, šest ovih, pet ovih fundamenata. Znači, islamskih pet i imanskih šest fundamenata. Znači, svaki musliman ima svojstva 11 islamskih fundamenata. Zajedno, znači u islamu i imanu. Kad kažemo islam, odnosi se i na iman. Kad kažemo iman, odnosi se i na islam. Ali kad posebno kažemo šta je islam, šta je iman, ima definicija, ima dijelova toga. Inače, kad kažemo ja sam mumin, znači mumin u Allaha subhanahu wa ta'ala, znači imam iman. Kad kažem ja sam musliman, znači pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, znači vjera mi je islam. I tako dalje. Ovaj hadis je zabilježio Buharija i Muslim, znači je mutefakun alejh. I ovo su ti, znači, ti islamski fundamenti svakoga muslimana. Znači, neće nama kafir, neki nemusliman, terorista, satanista, govori što je fundamentalizam. Ja se slažem da ne valja vjerski religiozni fundamentalizam židova, kršćana, hindusa, budista, feminista, liberalista, komunista, satanista, ateista, cionista i tako dalje, nacionalista i ostali fanatika, satanista. Meni je to jasno, sektaša, fundamentalizam. Ali islamski fundamentalizam i imanski fundamentalizam, 11 tih što se spominje u hadisima i u ajtima, potom je svaki musliman fundamentalista. Vidimo da ovi kafir ne znaju da je fundamentalizam dobra riječ, da je fundamentalista dobar čovjek. Ako mu je islamski fundamentalizam na pameti, ako živi, znači po imansko-islamskom fundamentalizmu iz Kur'ana i Sunneta, onda je to dobar čovjek. Ali fundamentalizam njihov ne valja. Znamo dakle dolazi to, jel? Pokušali su neki tamo kršćani u Americi 1920. godina da žive po Bibliji. Pa nisu mogli, uprskalo se to sve. Pa su to bili ljudi koji su nazvani fundamentalistima. Pa onda kasnije, jel, kafri hoće to da prebace na nas, da nas tako pečate, hoće ovi satanisti, nemuslimani, da nas sataniziraju, da one satanske stihove svoje prebace na nas. Pa su onda rekli i ubacili u riječnike, kaže fundamentalizam, osnov ovo, ono, i onda kaže islamski, tamo ono kao primjer daju, a historijska izmišljotina, jel? Dalje sljedeći hadis od Ibn Omara također radijallahu anhuma, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, naređeno mi je da se borim protiv ljudi sve dok ne budu svjedočili da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahu poslanik. Klanjali namaz i davali zekat, pa kada to učine zaštitili su od mene svoju krv, to jeste živote i svoje imetke, osim kada to islam zahtjeva, a račun će Allahu polagati. Zabilježio Buhari i Muslim, znači mutefakun alejh, nema nikakve sumnje da je ovo sahih. Naredba je znači borbe protiv ljudi. Ako hoćeš islam, izvoli. Ako neš islam, daj džiziju. Ako neš džiziju, onda hoćeš da se boriš, pa onda bit će rata. Tako je znači ovdje iz hadisa što se vidi. Znači, ko neće da bude musliman, ima tako ne mora. E onda,
Ko hoće da bude musliman, onda osim što znači svjedoči, ima šehadet kod sebe, ima islamsko znanje, vjeruje u to, toga se drži, onda mora i da klanja. Ko ne klanja, kafir, spominje se u Kur'anu da je kafir, ko ne klanja, spominje se u hadisima da je kafir, ko ne klanja. I onda moraju zeka da davaju. Znamo je li iz istorije muslimana da su ashabi protekvirili ljude, nazvali murtade, one koji su imali i šehadet i namaz, a nisu dali zekat. Pa su ih protekvirili. A u Kur'anu se spominje da su oni koji ne davaju zekat mušici, a isto znamo iz hadisa da su takvi kafiri. Evo vidimo ovdje, znači borba je protiv njih. Pa su znači kafiri oni i koji ne klanjaju i koji ne davaju zekat, makar govorili da su muslimani. I onda to su te dvije stvari. E sada kaže, kada učine... Pa kada to učine, zaštitili su od mene svoju krv i živote. Znači, kad to kažu, kad su takvi muslimani, onda su jer slobodni, nema grijeha, nema ništa. E, osim, kaže Muhammed s.a.v. kada to islam zahtijeva. Znači, ako počne neki grijeh koji za sobom povlači kidanje ruke, onda je kidanje ruke. Ako je bičovanje, onda je bičovanje. Ako je kamenovanje, onda je kamenovanje. Ako udaranje sabljom po vratu, da udaranje sabljom po vratu. Znači, to je sve tako objasnio Muhammed s.a.v. Imamo brojne rivajete ili hadise zato koji to detaljno objašnjavaju, a jajte, jel? Znamo i sura El-Maide. Kakvi su oni koji znači bore se protiv Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako se oni i protjeraju i jeli razapinju i kida im se ruka i noga u nakrst i tako dalje. To se spominje u Kur'anu sura Al-Maide i tako dalje. E, nemoj da vas kršćani i židovi zbune, u njihovim knjigama ima kidanje ruka, kamenovanje, bičovanje i sve to tako, jel, mučenje i patnja, ništa ni slično nema u Kur'anu. Znači oni vas da pretjerivaju na nekoliko stotina mjesta u Bibliji, ubijanje žene i djece i dojenčadi i tako dalje, trudnica i sve, da se raspara stomak i to. Dok mi znamo, jeli, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ne ubijajte žene, ne ubijajte djecu i ne masakrirajte. Mi znamo, znači jedan samo dio hadisa sam eto naveo, a ima ih mnogo, jeli. E, prema tome vidimo znači kako se štite imeci i kako čovjek postaje musliman. Isto je normalno kafir ko neće na hađ da ode, isto kafir ko neće da posti Ramazan. Ali tu oni mogu da se pretvaraju, da munafiče, mogu reći bolestan sam, ne mogu da postim. Kako ćeš znati, jel, ako ne može, mislim, jel, nema prisile jer u tome, jer nije to kao kad neko bolestan. I ako si bolestan, moraš klanjati. I ako si bolestan, moraš dati zekat ako imaš imetka. Nego to se mogu pretvarati, a isto tako za hadž. Vas da može govoriti da je bolestan, da ne može držati put, tako isto za ovaj post, ali da je iskren, ne može da posti, ali će zato da izvrši kefaret, izvrši zamjenu za post, što se spominje u Kur'anu i hadisima. Ko ne može da posti, znamo da može to da odradi na drugi način. I onda, ako ne može i to uradi, onda ima nagradu čak za to. Izvršio je propis vjere. A isto tako što se tiče hadža, ko ne može sam da ode, ko je bolestan ili ovo ono, onda može da ga neko zamijeni, da plati nekome da uradi hadž za njega. I to znamo da ima u sunetu, znači, bedel, da bude neko umjesto njega. Da je iskren čovjek uradio bi tako, nego oni ne urade ni to, a ne odu ni sami na hađ i ne urade ovo jeli, za post, a neće da poste. Jel? Ali to ide uz munafika, uz dvoličnjaka. Znači dvoličnjak ima dva lica samo po jednom pitanju, a po pitanju nečega ima i više lica, to je minimalno dva lica. I radi pozicije, radi mjesta, radi jeli, situacije kad bude upitan, zavisi ko je oko njega, koga sluša i ko treba to da čuje i tako dalje. Sljedeći hadis bilježi također Buhari i Muslim od Muaza radijallahu anhu da je rekao: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao me je u Jemen i rekao: doći ćeš narodu sedbenicima knjige, pa ih pozovi da posvjedoče da nema drugoga Boga osim Allaha i da sam ja Allahu poslanik. Ako ti se u tome odazovu, saopšti im da im je uzvišeni Allah propisao 5 dnevnih namaza u svakom danu i noći. Znači danu odnosi se na 24 sata, znači dan i noć. Ako ti se u tome odazovu, upoznaj ih da im je uzvišen Allah propisao zekat. Sadaka koja se uzima od njihovih bogataša i predaje njihovim siromasima. To je ukratko definicija zekata kako je dao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, ako ti se i u tome odazovu, ne diraj u njihovu najvredniju imovinu, to jeste kad uzimaš zekat, i čuvaj se dove onoga kome je nepravda učinjena. Što se tiče zekata, znači ne uzima se ni najbolji ni najslabiji metak, nego ono što je srednje. Ako je pitanja stoka, usjevi, znači ako je neki plodovi, onda je ono od srednjega. I kaže, čuvaj se dove onome kome je nepravda učinjena, jer između nje i Allaha nema zastora. Znači, takva se dova prima. Zabilježio Buhara i Muslim, takva se znači dova prima, isto kao što muslimanu se jeli, prima dova, a znamo ne, na tri načina.
Ne mora znači odmah čim kažeš daj mi ovo, primljena je dova radi vremena, radi tih riječi, to odmah da dobiješ to što tražiš. Nego znamo da završava to na jedan od tri načina. Da možda to dobiješ ili da to bude sačuvan na sudnjem danu ili da budeš nekako drugčije sačuvan da dobiješ, a ti to ne primijetiš. Htio si nešto, tražio si, pa ne bude to, ali se...